Referendum o radu suda i tužiteljstva Bosne i Hercegovine, koji već mjesecima najavljuje predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, trebao bi biti održan 15. studenog. Nakon što je odluka o raspisivanju referenduma objavljena u službenom glasniku Republike Srpske, ostalo je 50 dana do raspisivanja referenduma, nalažu zakonski propisi Republike Srpske. Međutim, priča o ovom referendumu i njegovom održavanju još nije završena, jer bi konačnu riječ trebao dati Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Iz Kluba Bošnjaka u Vijeću naroda Republike Srpske potvrdili su nam, apelacija je spremna. Apelacija koju su pripremili u Klubu Bošnjaka u Vijeću naroda Republike Srpske sljedeće sedmice biće u rukama sudija Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Očekuje se da privremena odluka o zabrani održavanja referenduma do konačne odluke suda bude usvojena odmah. Uslov je bio da ono bude objavljeno. Čim je objavljena, mi stičemo znači pravo da to predamo pred Ustavni sud i to će se desiti u narednih 10 dana. Odluka o organizovanju referenduma u Republici Srpskoj entitetski parlament je na Dodikov prijedlog usvojio u junu, a pitanje na koje bi građani tog entiteta trebalo da odgovore je podržavate li neustavno i neovlašteno nametanje zakona od visokih predstavnika Međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini, a posebno nametnute zakone o sudu i tužilaštvu Bosne i Hercegovine i primjenu njihovih odluka na teritoriji Republike Srpske. Najave o održavanju referenduma naišle su na oštre osude predstavnika Međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini, uz upozorenje da se radi o protivustavnom činu i temeljnom kršenju Dejtonskog sporazuma, jer jedan entitet daje sebi pravo da odlučuje o funkcionisanju organa vlasti na državnom nivou. S obzirom na stav koji ima Ustavni sud na ranije apelacije članova iz Banja Luke, predsjedništva i naravno poslanika Narodne skupštine. Znači sve ono što su ranije pokretali je odbačeno, tako da u istinu očekujemo da takva odluka se stavi van snage. Da bi se referendum proveo, formirana je i Komisija za sprovođenje referenduma u Republici Srpskoj o sudu i tužilaštvu Bosni i Hercegovine. Član komisije Darko Kremenović za portal Vijesti.ba rekao je da referendum sam po sebi služi da se donosilac odluka, bilo da je to predsjednik ili Narodna skupština, može opredijeliti kakve će odluke donositi i da li su te odluke legitimne. Iz opozicije su ti kandidati, dakle čuli smo od opozicije da nisu zadovoljni ni sa sastavom te komisije. Pa vidjet ćemo šta možemo i na tu odluku, ali u suštini očekujemo od Ustavnog suda Bosne i Hercegovine da zaista stave van snage takvu odluku Milorada Dodika. Milorad Dodik opet ponavlja da će nastaviti da insistira na referendumu, jer će vlasti Republike Srpske na osnovu volje građana imati legitimitet za donošenje odluka kojima će onemogućiti realizaciju presuda suda Bosne i Hercegovine ukoliko ne bude reforme pravosudnog sistema. Opozicija u Republici Srpskoj je bila protiv održavanja referenduma jer smatraju da je i ovo bila samo još jedna od priča za skretanje pažnje javnosti sa ozbiljnih ekonomskih i socijalnih problema. A iz vlade Republike Srpske između ostalog poručuju da ih reakcije na objavu odluke o referendumu nisu iznenadile. Za Željku Cvijanović, premijerku vlade Republike Srpske, ove reakcije i referendum su samo pokazatelj da u Bosni i Hercegovini ne postoji jedinstven stav o mnogim važnim pitanjima. I mi nismo ni očekivali nekakvu drugačiju reakciju osim otpora kad su u pitanju bošnjačke političke partije i kad su u pitanju, rekli, međunarodni faktor koji ovdje uporno brani poziciju visokog predstavnika, iako znaju naravno da sve ono što se dešalo u zadnjih 20 godina veoma upitno s aspekta donošenja određenih odluka, nametanja određenih odluka i pravljenja jednog ambijenta koji je, moram reći, osakatio Bosnu i Hercegovinu, nije unaprijedio. A ministar pravde Republike Srpske Anton Kasipović izjavio je da jučer u službenom glasniku Republike Srpske nije objavljena skupštinska odluka o raspisivanju referenduma, nego odluka Vijeća za zaštitu vitalnog interesa pri Ustavnom sudu Republike Srpske, kojom je utvrđeno da tom odlukom nije povrijeđen vitalni nacionalni interes bošnjačkog naroda. Kaže da su neki mediji prenijeli da je to skupštinska odluka o referendumu, te izračunali i datum referenduma, što nije točno, jer odluka Vijeća Ustavnog suda Republike Srpske predjeljuje datum održavanja referenduma. Tek kada bude objavljena odluka Narodne skupštine Republike Srpske, počinje teći rok za održavanje referenduma, tvrdi Kasipović.